A u nastavku Pulsa grada nastavljamo da pričamo o zimskim sportovima. Naši gosti su večeras ljudi iz Smučarskog kluba Romanija, Tomislav Lopatić i Aleksa Vuković. Gospodo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i bolje vas. Dobro večer i pozdrav vašim gledalacima. Evo, Tomislav, zimska sezona je u toku, da kažemo. Takmičenja se odvijaju svuda. Evo, imamo i olimpijadu i paraolimpijadu i ostala takmičenja. Kako protiče kada su pitanje takmičenja i rezultati vaših takmičara? Pa prije 2-3 dana je završeno balkansko prvenstvo na dvorištima, znači vrlo jedno za nas značajno takmičenje pod rukovodstvom IBU organizacije, što je najbitnije. Mi smo u kalendaru, znači drugu već godinu organizujemo to takmičenje. Moram reći da smo to organizovali zaista opet sa svim pohvalama i sa svim onim što IBU traži njihovim pravilima, da je to prošlo sasvim korektno i zaista odlična organizacija u sastavu u stvari u organizaciji Smučarskog kluba Romanije. I mogu reći da očekivali smo samo veći broj takmičara, ostalo je sve prošlo onako kako smo i zamislili. Nažalost, 2-3 države nisu došle iz razloga pandemije, nešto financijskih, međutim, mi smo ono što je došlo, mi smo to ugostili, bili smo dobri domaćini, na terenu je sve funkcionisalo i zaista nadamo se da smo i ovoga puta zaista opravdali svoj čin organizatora i da smo sigurno dogodne u oponovu programu IBO za još jedno takmičenje, čak i za dva takmičenja koja smo ove godine isto nastojali da dobijemo. Vaši takmičari su učestvovali? Pa naši takmičari su učestvovali u svim disciplinama. Evo, Aleksa je tu sa mnom, on je možda i najuspješniji takmičar ovog prvenstva, ali mi smo zadovoljni sa takmičarskim kadrom jer smo u svim disciplinama osvojili medalje, tako da sada ih ne nabravim pojedinačno, Aleksa će o tome više reći, ali mi smo zadovoljni, znači i organizacijom i našim takmičarima, što možemo biti kao i klub i tehnički organizator vrlo zadovoljni. Evo, Aleksa, čuli smo, osvojio si medalju na ovom prvenstvu. Evo da nam kažeš, otkad treniraš, koji su tvoji motivi bili baš da se baviš ovim sportom i evo neke svoje najznačajnije rezultate? Pa iskreno rekao bih da su medalje ogledalo rada. Moje kolege i kao moj klub čitavo ljeto naporno treniramo da bismo pravili što bolje trke i da bi stvari osvajali medalje, da budemo na tom nivou da osvajamo medalje. Što se tiče mog skijanja, ja već skijam 6 godina, moj motiv da se bavim uopšte sportom jeste ljubav prema prirodi, prema sobstvenom tijelu i prema ambijentu stvari u kojem mi treniramo kad se bavimo našim sportom. Tvoji rezultati neki najznačajniji do sada? Moji najznačajniji rezultati su u stvari postizanje, pravljenje dobrih trka. Moj najznačajniji i najveći rezultat do sada je 26. mjesto na zimskim olimpijskim igrama za mlade u Lozani. Također bih istakao i 42. mjesto od 111 takmičara na svjetskom juniorskom prvenstvu, kao i titulu trostrukog šampiona Balkana i trostrukog državnog šampiona u biatlonu. Evo, pričat ćemo još malo kasnije nešto o tvojim daljim, odnosno predstojećim ambicijama za dalje bavljenje tom sportu. Tomislave, koliko je teško organizovati tako jedno takmičenje? Imate li podršku većih instanci i što se tiče samo skijaškog sporta i vlasti? Pa, dosta imamo i problema. Međutim, mi smo već ovdje iskusni, da kažemo, organizator. Romanija je već bila organizator i svjetskog prvenstva vojnog i EOF-a na dvorištima smo bili tečni organizatori. Nažalost, mislim da smo i za EOF bili najkompletnije borilište. Nismo proglašeni iz mnogo drugih razloga, međutim, sigurno smo bili najkompletnije. To smo se uvjerili i kad smo dobili sve pohvale od IBU-a i svih drugih organizacija. Teško jeste, na dvorištima hvali još nešto infrastrukture koja bi nam zaista, zaista dobro došla, počevši od asfalta do borilišta, zatim asfaltne rolban staze gdje naši takmičari još uvijek treniraju na javnim putima, što je nedopustivo. Dalje, to je kvalitet treninga mnogo slabiji nego što bi bio na dvorištima. Zatim, taj ljetni program je bio mnogo aktivniji na dvorištima. Dvorišta bi živila faktički i ljeti i zimi, što bi bio, što svaki centar to želi, a mi imamo šansu za to.
Mi smo apelovali već nekoliko puta za sve ovo što sam sad rekao, imali smo i obećanja, imamo i dalje obećanja, nadam se da će ta obećanja biti ispunjena. Znam da je kriza, da ima kriznih trenutaka i momenata i sad je vjerovatno kriza, ali nadam se da će se to završiti, ali govorim o onim problemima koje dvorišta prave i koje bi zaista uz te male popravke dvorišta bila zaista svjetski centar. I što bi mi mogli dobiti junior kup, a to je još jedno takmičenje pod IBU organizacijom koje bi nam donijelo ovdje 20, najmanje 20 država. To je u IBU program koji znači nemamo šta da molimo, mi jednostavno to je po rasporedu i sve države dolaze. To bi naravno za dvorišta značilo puno, za kompletan naš region, za Pale, za... Reći ću vam samo da na tim takmičenjima za smještaj vjerovatno treba preko 200-300 ležajeva, 10 dana, to je značajna investicija. Tako da zaista, ukoliko dvorišta još malo popravimo na neki način, imat ćemo ih savršen centar i imat ćemo aktivnost i ljeti i zimi. Evo Aleksa, kako se tebi čini uslovi u kojima treniraš i evo, vidjeli smo malo prije gore da je tu bio, imaš li ti možda želju i ambiciju da nekad učestvuješ na olimpijskim igrama kao senior? Pa što se tiče uslova našoj države, mislim, tu je sve, kako bi rekao, gola improvizacija. Mi samo treniramo u stvari biatlon par puta u godini kad idemo na pripreme. U suštini imamo strelište na dvorištima, ali tu ne možemo da radimo kompleksni trening. Ko što je već Tomislav rekao, mi obavljamo trkački trening na javnim putevima, što je dosta rizično. Za nas sportiste. A što se tiče olimpijskih igara, iskreno nadam se da postignem kao nacionalnu i ličnu normu da idem na olimpijske igre, zato što biatlon je dosta marginalan sport. I u našem sportu je potrebno da budete barem u top 30 takmičara u svjetskom kupu da biste dobili wild card da odete. A biti u top 30 takmičara u svjetskom kupu je nešto baš izazovno. Tomislave, evo, koji su planovi za predstojeći period kluba? Pa planovi još imamo, upravo ovih dana održavamo još državno prvenstvo u Bosni i Hercegovini u biatlonu. Imamo još dva IBU kupa završna, znači to je u Švicarskoj i Italiji, to je sljedeći mjesec i otprilike sezona se završava. Možemo biti onako objektivno zadovoljni tom sezonom i kao organizator i sa takmičarskim dijelom. Probat ćemo u sljedećoj sezoni napraviti još malo, da kažem, rekonstrukcije i u treningu i u svemu, da koliko mi možemo na ovom prostoru da poboljšamo naš rezultat, a kao organizatori ponovo da se spremamo, znači, za IBU takmičenja koja ćemo dobiti na dvorištima i domaća takmičenja sva. I ja bi se i ovom prilikom, da ne zaboravim, samo zahvalio svim našim sponzorima koji su nas pratili u ovo vrijeme na dvorištima, studentskom centru gdje smo imali njihov smještaj, zaista veliku podršku, pa i svim ostalim opštini, skupštini grada i naravno mom klubu i čitavoj organizaciji Smučarskog kluba kao tehničkog organizatora. Gospodo, hvala puno na ovom gostovanju i želim vam svako dobro u budućem radu. Hvala i vama. Hvala, prijatno.